Dobroveče. Pratite emisiju Iz mog ugla. Moje ime je Tina Rajičević, a večeras razgovaramo o ustavnim promjenama. Ustavni odbor je počeo sa radom iza zatvorenih vrata. Iz Brisela nam je poručeno da ukoliko ne dođe do ustavnih promjena u dijelu koje se odnosi na pravosuđe, to bi moglo da zakoči pregovore sa Evropskom unijom o članstvu. O tome večeras razgovaram sa Azrom Jasavić, poslanicom Pozitivne Crne Gore, Miodragom Vukovićem, poslanikom Demokratske partije socijalista, Velizarom Kaluđerovićem, poslanikom Socijalističke narodne partije i Nebojšom Medojevićem, poslanikom Demokratskog fronta. Dobroveče, dobrodošli. Evo, prije nego što otvorimo raspravu o ovom veoma važnom pitanju, predlažem da pogledamo prilog koji je pripremila koleginica Ljubica Milićević. I nakon više od godinu i po od kada je Brisel zatražio izmjene Crnogorskog ustava kako bi se obezbijedila nezavisnost pravosuđa, sa evropske adrese stižu gotovo iste poruke. Posebno naglašavam značaj obezbjeđenja odgovornosti i nezavisnosti u pravosuđu. Znači, potrebno je da vlada i opozicija pokažu odgovornost pri radu na izmjenama ustava. Prioritetna reforma Crne Gore je nezavisnost pravosuđa, koja se mora postići kroz izmjene ustava. Taj proces ide dobro i vjerujem da je Crna Gora odlučna da ga završi. Sa tom odlučnošću sada na izmjenama ustava radi Skupštinski ustavni odbor, ali i za zatvorenih vrata, da se ne bi, kako je objasnio predsjedavajući, rasprava koristila u izbornom procesu. Radimo u kontinuitetu da bismo se nekako zajedno, nema u crnogorskom i ostalim baš tako dobra riječ u Hrvatskoj, ima uglazbili do nekog nivoa zajedničkih političkih razmatranja. A zajedničkih je do sada bilo malo. Prvo je opozicija svoju podršku uslovljavala izmjenama ustava u dijelu identitetskih pitanja, odnosno tražila da srpski jezik dobije status službenog, uvođenje trobojke kao narodne zastave i skraćenje himne. Nije se puno odmaklo ni nakon pregovora sa tadašnjim premijerom Igorom Lukšićem početkom prošle godine. Ipak, krajem maja, tadašnji odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo usvojio je predlog amandmana za izmjene ustava koje je inicirala vladajuća koalicija. Odbor, međutim, nije prihvatio amandmane SMP-a, ali je dogovoreno da se oba predloga proslijede Venecijanskoj komisiji. Opozicija nije pristajala na to da se vrhovni državni tužilac i sudije Ustavnog suda biraju prostom skupštinskom većinom. I dok je trajala kampanja za parlamentarne izbore, ustavne promjene bile su u drugom planu. Polovinom decembra prošle godine stiglo je i mišljenje Venecijanaca, koji su između ostalog sugerisali da se vrhovni državni tužilac bira dvotrećinskom većinom u Skupštini, kao i sudije Ustavnog suda. Preporučili su i da predsjednika Vrhovnog suda bira sudski savjet također dvotrećinskom većinom. U najvećoj mjeri oni idu tragom i onog što su bila naša zalaganja. Ostaje pitanje, a zašto onda tužioca ostavljaju da bira parlament? Odgovore na ovo, ali i sva ostala pitanja, političari sada traže na Ustavnom odboru. Treba da se dogovore i o sastavu sudskog savjeta u kome, prema preporuci Venecijanske komisije, ne bi trebalo da budu političari. Odbor, kako su obavijestili javnost, razmatra više modela sudskog i tužilačkog savjeta i načina izbora njihovih članova. No jedan princip su ustanovili još na prvom zasjedanju iza zatvorenih vrata. Ono što je možda i najbitnije jeste da je usvojen princip da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. A iskustvo dugotrajnih pregovora kod nas već postoji kada je potrebna dvotrećinska većina u parlamentu. Na usvajanje izbornog zakona čekalo se 3 godine. Dogovor o izmjenama najvišeg pravnog akta mogao bi biti malo brži, jer bi ispunjavanje zahtjeva Evropske unije za depolitizaciju pravosuđa prema signalima iz Brisela mogao biti preduslov za otvaranje poglavlja 23 koje se odnosi na tu oblast, a koje se očekuje na jesen. I evo na samom početku da vas pitam, gospodine Vukoviću, da li postoji neki rok do kada bi ove izmjene ustava morale biti usvojene? Rok kao rok ne, ali obaveza koju treba završiti što prije da. Šta to znači? Ne postoji rok, ali postoji obaveza. Ovo je posao koji je komplementaran našim obavezama sada kada smo otvorili pregovore sa Europskom unijom, ostalim obavezama i prijeti opasnost. Ako mi ne bi blagovremeno reagovali na ove zahtjeve, zahtjevi naše stvarnosti, naše prakse i inicijative koje dolazi od Europske unije, ako ne bi završili ovaj započeti revizioni postupak, da bi čuli ste, odnosno čuli smo svi,
da bi vrlo rizikovali da usporimo sam proces kretanja ka Evropskoj uniji, a taj nivo odgovornosti, taj stepen odgovornosti, znate, teško da bi neko digao ruku i bio spreman da ponese. Tako da ne postoji zadat rok, ali postoji naša, ja je da se tako vidim, ozbiljna namjera da ovaj posao završimo u narednih nekoliko mjeseci. Pa ovo vas i pitam zato što su pojedini mediji već objavili da postoje konkretni zahtjevi Brisela da se ustavne promjene u dijelu koje se odnose. Ali nisu rekli, da su preduslov nije, za otvaranje 20. Ali nisu rekli koji je to rok. Nisu rekli 20. mart, 1. jun ili ne znam već 15. maj, ali od nas traže da budemo posvećeni ovom poslu, da prepoznamo šta se od nas traži, da prepoznamo kakva je naša stvarnost, da sve to uradimo sada u ovom dijelu procesa na nivou normativnih rješenja, da uradimo na bolji način i mislim da dosta toga je urađeno. Pričat ćemo večeras. Dosta toga je do sada urađeno. Čuli smo i mišljenje onih koji vrše monitoring nad ovim i drugim našim radom na poboljšanju stanja u prava, pravne države, institucija i tako dalje. Postoji dobra volja da to završimo i postoje uslovi da to završimo, da to završimo kako se od nas očekuje. Evo, gospodine Kaluđeroviću, vi ste član Ustavnog odbora, prošlo je već nekoliko sjednica. Kakva je atmosfera? Da li vi osjećate volju kao gospodin Vuković da se ove stvari konačno riješe? Pa atmosfera na sjednicama Ustavnog odbora je korektna, dobra. Tome doprinosi to što smo se na početku dogovorili, to je od strane vaše televizije već u ovim uvodu u emisiju posebno akcentirano, da ništa nije dogovoreno dok sve ne bude dogovoreno. Dakle, da se izbjegne mogućnost da bilo ko od nas članova Ustavnog odbora zbog činjenice da neki član Ustavnog odbora da saglasnost na neko rješenje, dok u tokom rada eventualno politički pokuša da to profitira. Ja se prisjećam i neka mi ne bude zamjereno, znači kolege iz opozicije su kada se usvajao nacrt Ustava ostavile SNP da zajedno sa vladajućim partijama obezbijedi dvotrećinsku većinu i mi smo to bez političkog straha učinili jer je nacrt urađen sa alternativnim rješenjima. Također smo i nakon javne rasprave radili maksimalno u Odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo da se dođe do što kvalitetnijih rješenja u utvrđivanju teksta predloga amandmana na Ustav. I tu smo također bili ostavljeni sami, ali sad da se vidi koliko je značajno što smo imali da kažem, političke hrabrosti da tako postupimo, jer su i rješenja za koja se zalagala SNP uz ono što je na Ustavnom odboru dobilo većinsku podršku DPS-a i SDP-a, pošla prema Venecijanskoj komisiji i sada imamo, da kažem, moguće i isprovocirano i tom činjenicom viđenje Venecijanske komisije koje u dobroj mjeri potvrđuje stanovišta koja zastupa SNP-a, nadam se, i dobar dio opozicije. Gospodine Medojeviću, gdje vi vidite prostor za dogovor? Pa dobro, ovo je nama nastavak aktivnosti iz 2007. godine. Mi smo ovom pitanju kao pokret za promjene posvetili zaista ogromnu pažnju. Tu je tada bilo jasnih razlika između nas i DPS-a i SDP-a, posebno u pozicijama koje se tiču uređivanja pravosuđa, sudstva i ovih većina po kojima treba da se biraju ključni ljudi tužilaštva i pravosuđa. Tako da smo mi u stvari našim pregovorima o Ustavu u crnogorski ustavni sistem uveli pojam dvije trećine. To do sad nije bilo. I mi smo se kroz pregovore, to nije bilo ni u predlogu, ni u nacrtu Ustava, ni u predlogu Ustava, to smo mi kroz pregovore izborili da se neke stvari, za neka pitanja, vladajuća većina mora da konsultuje opoziciju i mora da se napravi konsenzus, da se otvori dijalog, da se traži kompromis. Tako da je ovo danas što razgovaramo u stvari rezultat rada Pokreta za promjene i naših pregovora koje smo imali sa vladajućom koalicijom iz oktobra 2007. godine. U svakom slučaju, ovo što i danas, dakle, jeste predmet ključnog spora, jeste da po kojim osnovama i na kojoj većinom će se glasati za predsjednika Vrhovnog suda, za Vrhovnog državnog tužioca,
kako ćemo birati sudski savjet i mi smo taj model tada predložili. Do samog kraja smo ga držali kao uslov za glasanje za Ustav. U samim završnim fazama pregovora dogovorili smo se da pošaljemo zajedničko pismo Venecijanskoj komisiji i Venecijanska komisija je pozitivno ocijenila ovaj naš predlog modela za Ustav. Međutim, zbog insistiranja predsjednika Skupštine koji je tvrdo bio zalegao za ovaj aktuelni model rešavanja pitanja pravosuđa, u završnim fazama pregovora mi smo pokazali kompromis i potpisali smo politički sporazum da se nakon godinu dana od usvajanja Ustava pozove Venecijanska komisija da provjerimo da li taj model funkcioniše dobro. Taj model, kao što vide i građani Crne Gore i vaši gledalci, nije funkcionisao dobro. Ne kažem, i bilo koji model koji smislimo sve dok ne postoji politička volja i dok vlada DPS i SDP neće funkcionisati dobro. Ali u svakom slučaju smatrali smo da je ovaj naš predlog koji je tada bio zasnovan na 2/3 i mi smo tada bili jedina parlamentarna partija koja je se bavila u amandmanima sa sudstvom. Kolege iz SNP-a se nisu bavili tada u oktobru 2007. godine u svojih 30-ak amandmana, nisu se bavili pravosuđem. Kasnije nam je drago da su oni u svojim amandmanima prihvatili te naše inicijalne predloge, da se određene stvari rešavaju kompromisom dvotrećinski i to je ključno pitanje. Dakle, danas imamo isti spor oko modela, oko rešenja. Može da se nađe kompromis, međutim, ne postoji politička volja kod DPS-a i SDP-a da oko tih važnih pitanja prave konsenzus sa opozicijom, ne prihvataju 2/3 kao koncept, traže neke deblokirajuće većine. Međutim, ako vi imate neki alternativni model kojim ćete poništiti osnovni princip, onda u principu, kao do sada smo imali taj slučaj, prvi put se predloži, traži se 2/3 većina, ne prođe, za 3 mjeseca se to ovom nadpolovičnom većinom, znači apsolutnom većinom glasa. U svakom slučaju mi tvrdo stojimo na stanovištu da i opozicija mora da se pita kada su tako važne stvari u pitanju. I sutra kad DPS bude opozicija, mislim da će njima također taj princip jako pomagati da kontrolišu apsolutnu vlast i da kada je u pitanju recimo izbor sudskog savjeta ili predsjednika Vrhovnog suda ili Vrhovnog državnog tužioca, da se tu mora pronaći kompromis. Isto kao što i oni unutar koalicije između DPS-a i SDP-a stalno prave kompromise, trgovine, ucjene. To je politički legitimno. Dakle, međutim, sada kada mi tražimo da budemo dio nekog ozbiljnog političkog procesa, recimo da otvorimo konsultacije o Vrhovnom državnom tužiocu, o predsjedniku Vrhovnog suda, sad se postavlja, kaže, opozicija ucjenjuje. A samo oni znaju kako oni jedni druge ucjenjuju na nivou 51%. E sad je problem kad želimo to da proširimo na 66%. Tako da mislim da tu postoji politička barijera, da tu ne postoji povjerenje i da vlast je kontinuitet vlasti od preko 60 godina jednopartizma gdje još uvijek nije sazrela svijest kod kolega iz DPS-a, SDP-a da se odvoji partija od države. Dakle, da oko nekih pitanja moramo da gledamo nacionalni interes i da je to su ovih nekoliko pitanja o kojima mi mislimo i tvrdo stojimo na tom stanovištu. Uz to i završit ću se tim. Dakle, Demokratski front traži da se u članu 33 dopuni Ustav sa nezastarijevanjem krivičnih djela iz organizovanog kriminala i korupcije. Imamo od tada do danas jasan politički zahtjev da ovaj model ima šansu ako u sebi ima element ilustracije, jer ovdje se nije ništa provjetravalo 60-ak i kusur godina u odnosu partije i države. I mi smatramo da treba ovaj model u praksi da prati opšti reizbor sudija i tužilaca. Naravno, oko ovih detalja koji su pravno-tehničke prirode, tu se može postići. Mislim da je već skoro blizu dogovor, ali oko ovih većina tu postoji politička barijera. Naravno, evo, htjela sam i... Ja sam htio da vam predložim da gospodinu Medoviću date još 5 minuta, inače on u svojoj kući, on osjeća se kao da je doma, pa da priča malo o izborima, lokalnim izborima u Nikšiću i u Andrijevici, pošto to ima tako blage veze. Naravno, imat ćemo prilike. Kakva priča, 60 godina nepromijenjene vlasti, kakva priča, pričamo o sistemu, promjenama sistema, čovjek nam drži ovdje političko predavanje. Dobro, ja razumijem, inženjer je inženjer. Ja neću nikad točak uzeti na autu da mijenjam zglob i ležaj. Medović, nego ću tebe pozvati, ali dozvoli da nas troje koji ipak smo ti kolege, da slušamo sada ovdje ono što slušamo u parlamentu. Ti kažeš da slušamo u parlamentu od tebe da je to postalo dosadno i degutantno. Mi pričamo o notornim stvarima koje se tiču pravosuđa. I iznio si neistinu da ste vi autori, pa dajte to licencirajte. Postoji pravo na licenciranje teorije o dvotrećinskoj većini. Takve nosense da iznosite pred javnošću. Ipak je ovo ozbiljna televizija i ozbiljno gledalište.
Gospođo Jasović, da li ste i vi ovako skeptični kao gospodin Medojević kada je u pitanju politička volja da se u stvari poslušaju savjeti Venecijanske komisije? Prije nego što se odgovorim na vaše pitanje, reću da je pozitivno u Crnoj Gori vrlo jasno da je prije svega nasušna potreba naših građana da ostvarimo ono što se zove nezavisnost pravosuđa kroz ustavne reforme, pa tek nakon toga ispunjavanje uslova koje postavlja Evropska unija. Jer nezavisno pravosuđe je ono što je potrebno našim građanima, a vladavina prava je jedino što će moći da se ostvari kroz ustavne reforme i kroz nezavisnost pravosuđa. Što se tiče pozitivne Crne Gore, ona je uglavnom u svojim stavovima bila vrlo jasna vezano za na jučerašnjoj preskonferenciji, vezano za naše stavove oko dogovora i konsenzusa. Mislim da se o ovoj temi mora naći konsenzus, postići konsenzus. Pozitivna Crna Gora će to uraditi prije svega zbog građana, a vladajuća koalicija vjerovatno zbog pritisaka koje ima iz Europske unije. Mi nećemo dozvoliti da ne budemo konstruktivni u ovoj priči, s tim što sasvim sigurno nećemo pristajati na uslove koje postavlja vladajuća elita, jer ćemo se zalagati da imamo 2/3 za izbor i predsjednika Vrhovnog suda i državnog tužioca i članove sudskog savjeta kao i sudije Ustavnog suda. Zašto je ovo važno? Važno je zato što se samo kroz te 2/3, u stvari izbor kroz 2/3 tih funkcija koje sam pomenula, može ostvariti nezavisno pravosuđe. Venecijanska komisija je preporučila izbor ne samo predsjednika Vrhovnog suda, ostalih funkcija, daista da, sa 2/3, ali je svakako rekla u svom mišljenju da je potrebno naći i deblokirajući mehanizam. Nama je ostavila da mi pronađemo koji je deblokirajući mehanizam. Postoji u normativnom smislu mogućnost da se u tom pravcu razmišlja i da se dogovara. Potpuno sam saglasan sa kolegom Medojevićem da je deblokirajući mehanizam koji podrazumijeva član 91 Ustava, gdje imamo neka pitanja koja se rešavaju sa 2/3, pitanje oko manjinskih prava, pitanja oko angažovanja naše vojske u međunarodnim nekim međunarodnim akcijama i misijama, je ono što je potpuno kolega dobro Medojević percipirao. Ne možemo ići na takav deblokirajući mehanizam. Jer to znači da ukoliko se ne usaglasimo sa 2/3, da kroz 3 mjeseca idemo na prostu većinu. To je prosto neprimjereno za ovu djelatnost i za utvrđivanje nezavisnosti pravosuđa. Tako da tu zaista moramo svi dati jedan ogroman doprinos i pokazati političku spremnost i zrelost kao nacija, kao država, da jesmo spremni da kroz argumentovanu raspravu o bilo ovim temama dođemo do što kvalitetnijih rješenja. A ono što, izvinite samo malo, a ono što sasvim izvjesno mogu da zaključim, jer poznajem prilike u crnogorskom pravosuđu, jer sam neke 13 godina radila kao advokat i imala prilike da se sretnem i sa kolegama iz Venecijanske komisije kao član nevladine organizacije i da razgovaram na temi oko izbora i sudija Vrhovnog, predsjednika Vrhovnog suda i predsjednika i sudija Ustavnog suda kao i članova sudskog savjeta. Prije 2 godine upravo je moj stav bio i stav velikog broja ljudi iz nevladinog sektora da moramo postići konsenzus i da moramo imati 2/3. Tako da to nije bio izvorno samo nešto zašto se zalagao Pokret za promjene, već su se zalagale veliki broj kompetentnih pravnika sa integritetom da se u ovoj oblasti dođe do konsenzusa i da se politički subjekti konačno na pravi način ozbiljno okrenu ovom pitanju. Prije svega mislim tu na vladajuću većinu, a onda i na opozicione partije. Jer ovo je obaveza i odgovornost svih nas pred našim građanima prije svega. Jer pravna sigurnost ne može se obezbijediti bez nezavisnosti pravosuđa. Vladavine prava nema bez nezavisnosti pravosuđa. Poglavlje 23 i 24 nema bez nezavisnosti pravosuđa. A sve to jeste vezano za ustavne reforme i zbog toga je potrebno da u ovim relacijama naše političke tenzije i političke poene ne dobijamo kroz ovu priču, jer je vrlo bitno da građani ose benefite rada političkih subjekata. Izvolite, gospodine Kalođeroviću. Hvala. Dakle, važeći Ustav Crne Gore usvojen je u oktobru 2007. godine dvotrećinskom većinom. Dvotrećinsku većinu ste dali, kolega Medojeviću,
vi iz pokreta za promjene zajedno sa DPS-om i SDP-om. Svi smo svjedoci da u ovom važećem ustavu Skupština dvotrećinskom većinom odlučuje samo o imovinskim pravima stranaca i u prvi put, u prvom krugu, tako da kažem, o manjinskim pravima i slobodama, a ako u prvom krugu ne prođu, u drugom krugu se ide sa nižom većinom. Dakle, nema ni jednog drugog pitanja koje je Ustavom, koji ste vi glasali, predviđeno da se o njemu odlučuje dvotrećinskom većinom. Izborno zakonodavstvo, tako je, izborno zakonodavstvo. Ali o ovim pitanjima koja su motivisala potrebu da se pristupi promjenama Ustava, nema ni jedne dvotrećinske većine. Ali dobro. U junu 2011. godine vlada Crne Gore je predložila odluku da se pristupi promjenama Ustava. Nepune 4 godine, dakle, nakon donošenja Ustava. Apsolutno je jasno da vlada i vlast u Crnoj Gori to nisu učinili svojevoljno, nego su, da kažem, pod političkim pritiskom Evropske unije bili prinuđeni nakon ocjena da postoji pretjerani politički uticaj na pravosuđe i da odbranu od toga treba tražiti u kvalitetnim ustavnim normama, bili u prilici da pokrenu postupak za ustavne promjene. Dakle, i tu je i Evropska unija i Venecijanska komisija kao značajan politički uticaj, evo da sada budemo možda malo interesantniji za naše uvažene gledaoce, prepoznala, na primjer, u činjenici da se predsjednik Vrhovnog suda bira na predlog tri nosioca najviše državne funkcije, na predlog predsjednika države, predsjednika vlade i predsjednika Skupštine Crne Gore. Istovremeno, znači sa tako značajnih državnih i najviših političkih pozicija, reći ću uz to, predlaže se neko ko je šef sudske vlasti u Crnoj Gori, koji je ne samo predsjednik Vrhovnog suda, nego je i predsjednik sudskog savjeta kao najznačajnijeg organa koji bira sve ostale sudije u Crnoj Gori. I tu je koncentracija moći u jednom licu koja, da kažem, bira Skupština većinom glasova svih poslanika, ne dvotrećinskom većinom, prepoznata kao problem. Takođe, imamo u sada važećem ustavu normu da sve tužioce, dakle i Vrhovnog državnog tužioca i sve tužioce, bira Skupština Crne Gore, što je Venecijanska komisija ocijenila da je loše i zalaže se, i čini mi se da u tom dijelu ćemo se u dobroj mjeri saglasiti, da u nadležnosti Skupštine ostane samo biranje, odnosno imenovanje Vrhovnog državnog tužioca, ali Venecijanci su jasno saopštili da se zalažu da to bude dvotrećinskom većinom svih poslanika. Također, kod izbora predsjednika i sudija Ustavnog suda, koje po sada važećem rješenju ustavnom predlaže šef države, Venecijanci također prepoznaju da to nije dobro rješenje, posebno zbog činjenice da za izbor sudija Ustavnog suda se ne traži viša većina, tako da kažem, od dvotrećinske, a oni se zalažu da i tu bude dvotrećinska većina. Dakle, to su rješenja koja očigledno nisu izdržala probu vremena i za koja je već nakon nepune 4 godine od donošenja Ustava se ukazala potreba da se razgovara o kvalitetnijem uređenju tih pitanja. Evo, gospodine Vukoviću, da li je vama prihvatljiva preporuka Venecijanske komisije da se Vrhovni državni tužilac bira u Skupštini dvotrećinskom većinom, budući da iz nekih vaših medijskih nastupa se može uočiti taj skepticizam kada je ta preporuka u pitanju? Prvo, mi nije prihvatljivo, nisu mi prihvatljive teze da je neko vršio pritisak na Crnu Goru da se uđe u postupak promjene rješenja, ustavnih rješenja kada je pravosuđe u pitanju. Nije to bio nikakav pritisak, nego to je bila korektna sugestija. Ako neko ne razumije šta znači sugestija, šta znači inicirati, šta znači savjetovati, šta znači preporučiti, a sa druge strane šta znači pritiskati i ucjenjivati, dobro, onda je to, vjerovatno, molim, su imali teško u obzir, je, teško da je, znate šta, da je teško šef delegacije teško rekao je, da će se zakočiti. Tina, teško je raditi ako imate osjećaj da ste pritisnuti, da ste primorani.
A sasvim je drugačije i relaksirano raditi ako vam je sugerisano i ako su vam data neka rješenja o kojima vi možete da razgovarate. I vama je ostavljeno da postignete, kako je koleginica rekla, da postignete visok stepen saglasnosti oko nekih rješenja koja su ponuđena kao alternativna, moguća. Jer, zašto ovo pričam? Pa prvo mišljenje Venecijanske komisije na Ustav Crne Gore iz 2007. godine u jednom stavu piše: napravili ste dobar ustav, radili smo ga uz veliku participaciju međunarodnih organizacija. Savjet Evrope nam je postavio 7 uslova koje smo morali takođe unutar ustavnog odbora da usaglašavamo, da ne otvaram tu priču, pa je rekla ušli ste, dobili ste dobar ustav za ovo vrijeme, ali će vrlo brzo vrijeme pokazati da neke stvari morate početi da dopunjujete, dorađujete, mijenjate, da ustav jednostavno treba da dograđujete da bi pratili društvene procese. S druge strane, na inicijativu Evropske unije kroz izveštaj da treba mijenjati dio o pravosuđu, normativni dio, Venecijanska komisija je te godine, to je prije godinu i pol dana, dala jedno mišljenje da bi u ovom drugom mišljenju, ja sam o tome govorio i na odboru i upozorio kolege, dala potpuno suprotno mišljenje. Venecijanska komisija je u prvom mišljenju tražila potpunu depolitizaciju izbora, načina funkcionisanja, ponašanja institucija pravosuđa i rekla da sve to treba izmisliti iz parlamenta. Sve. Ništa nije ostavila. Ne zaboravite da ne zbunjujemo laičku javnost. Ustavni sud nije dio pravosuđa. Ustavni sud je posebna institucija u pravnom sistemu Crne Gore. To što mu je data neka nadležnost koja ga veže kao četvrti stepen u sistemu pravosudnih institucija, to je drugo pitanje. Dakle, pravosuđe, sudovi, pa pod znakom pitanja i tužilaštvo, za prvu verziju Venecijanske komisije je bila tema koje su pristupili na način dalje parlamentu, koji je najjača politička institucija, dalje ruke i od pravosuđa i od tužilaštva. Da bi sada, posle godinu i po dana, na osnovu prakse, na osnovu nekih procjena koje su oni izvršili, sugerisali nam, pazite, ne da predsjednika Vrhovnog suda, kakvih imamo prijedloga, predsjednika Vrhovnog suda, dakle nosioca sudske vlasti, jedne grane vlasti, biram u parlamentu. To ne traže Venecijanci, nego da to radi sudski savjet. I ja sam zato rekao, čudno mi je da predsjednika vrhovne sudske institucije u pravosudnom sistemu Crne Gore ostavljaju da bira, slažu se, sugerišu i oni da treba taj stepen depolitizacije i smanjenja političkog uticaja učiniti, da se ostavi sudskom savjetu, a samo vrhovnog državnog tužioca da bira skupština. I onda su rekli, ako već ostane skupštini, onda morate ići na veći stepen međusobne saglasnosti. Dakle, a da li je vama taj predlog prihvatljiv? To sam ja vas pitala. Znate kako, kada bih ja bio u situaciji da vam večeras kažem da li je nešto od svega toga što sam čuo od kolega prihvatljivo, pa mi ćemo prekosutra završiti, ne zato što sam ja autoritet, nego donosim stavove partije koje pripadam, kluba koje pripadam. Naravno, mi nemamo tvrdih stavova. Mi nemamo, neće nama opozicija da prihvati ono što, mi nemamo takav rečnik. Opozicija neće da prihvati ono što mi mislimo da je dobro. Mi nudimo iz svega, iz toga koliko skromnog bogatstva, ako nije apsurdno tako reći, ideja koje su saopštene i u domaćoj javnosti i međunarodnoj. Pa da li ste, na primjer, konkretno za ovo rješenje već ponudili alternativu? Evo, da vam kažem, da otkrijem nešto. Inače je dogovor da sa odbora ide, ustavnog odbora ide samo rečenica. Ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. Dogovoreno je da te stvari, način odlučivanja i gdje se odlučuje, ostavimo za kraj dogovora, kada ćemo iznositi svoje političke stavove. Sada ja neću da učestvujem u trci sa stavovima DPS-a, oni su poznati od početka. Nama je interes da promijenimo normativnu strukturu, ustavnu strukturu, odnosno ustavnu osnovu za biranje institucija pravosudnog sistema i da ispunimo dva zahtjeva koja su elementarno u osnovi sugestija međunarodnih institucija, da smanjimo uticaj politike
na njihovo biranje, njihovo instaliranje i da smanjimo politički uticaj na njihovo funkcionisanje. Kako ćemo do toga doći i kako ćemo se dogovoriti? Da li je spas u vaša koleginica, nemojte mi zamjeriti, ja to čujem pa mi onda grebe uši, imam i kolega pored sebe, nema proste većine. Ja čujem u žargonu se upotrebljava, nema niđe, ni u jednom aktu ne piše prosta većina. Piše obična, kvalifikovana i dvotrećinska većina. Prosta, znate šta je prosto? Prosto je nešto od čega trestite ruke ovako, odmičete. Nemojmo ni to da koristimo u jeziku kojim komuniciramo. Dakle, nama je, ako hoćete, neki okolo, naokolo odgovor, neko bi rekao, nama je prihvatljivo sve što garantuje da ćemo uraditi osnovni zadatak, poboljšati ustavnu, normativnu, pravno-političku osnovu za taj sistem vlasti, za tu granu vlasti koji će garantovati poboljšanje i efikasnosti i profesionalnosti u tim institucijama. A sada ja odstupati neću od nadpolovične većine jer je to, znate šta su ovi papiri ovdje? Uporedna iskustva. Ovo što se ovdje tvrdi da nećemo odustati, a hoćemo da se dogovaramo. A nećemo odustati, pa kako ćemo se dogovoriti? Ovdje su iskustva koja u 90% ne potvrđuju ovo nećemo odustati od naših rješenja. Vlast nema razumijevanja za naše rješenja. Pa nema ni Evropa, nema standarda. Da imamo, da odnekle prepišemo to. Pa dvoje od nas četvoro, jedno od nas četvoro bi moglo da napiše, prepiše i kaže, alo, Crna Gora, šta izmišljate toplu vodu? Nađite, prepišite ovo rješenje koje je dobro u svim zemljama svijeta i zemljama Evrope, ovog kontinentalnog sistema. Međutim, treba biti ozbiljan. Dakle, nema, ja tražim ovoliko, ispod toga ne idem, a hoću i sumnjam da će mi oni drugi preko puta mene, jer svi smo mi nešto preko puta umjesto da smo zajedno, kada su ove važne državne stvari. Preko puta mene oni to neće prihvatiti jer su 60 godina na vlasti, jer vladaju Crnom Gorom od Kosova boja. Imaćemo priliku brzo da vidimo kako ćete se izvalite. Ja samo izvinjam, pitanje za uvaženog kolegu Vukovića. Čitajući amandmane koje je vlada dostavila i koji su ušli i bili u skupštinsku... Nije vlada pregledala. Ne, nego je pripremala. Pripremala, onda je odbor. Ona je predlog napravila, a onda je odbor upravo pripremio te amandmane. Čitajući te amandmane, nisam primijetila da ste vi obrađivali posebno pitanje državnog tužilaštva. To je radila samo opozicija. Pa me zanima da li mislite da je odsustvom amandmana vezano za državno tužilaštvo od vladajuće koalicije bilo moguće izvršiti reformu tužilaštva i da li je bilo potrebno pristupiti amandmanima za promjenu samog izbora državnog tužilaštva? Koleginica Jasović, ćete mi reći da je tužilaštvo dio pravosudnog sistema? Znate kako, kolega? Vi znate da je tužilaštvo ključni organ u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, a vi ne pokazujete kao vladajuća struktura uopšte spremnost i volju da se uhvatite u koštac sa organizovanim kriminalom i korupcijom. Onda ćemo da vodimo političku priču. Organizovani kriminal i korupcija jesu osnovni problemi ove države. Ključni organ koji bi morao da vodi borbu u priči koja se zove borba protiv organizovanog kriminala i korupcije jeste državno tužilaštvo. I iz tog razloga su upravo amandmani koje je opozicija dostavila Venecijanskoj komisiji ključni i naši skromni rezultati u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije su rezultirali mišljenjem Venecijanske komisije da se državni tužilac mora birati, ne mora, nego preporučuju, birati dvotrećinskom većinom. I mislim da ćemo se dogovoriti na kraju, sasvim sigurno, i opoziciji i pozicija, da izaberemo državnog tužioca koji uliva povjerenje i poziciji i opoziciji i opoziciji i poziciji. To sam upravo htjela da pitam. Zašto je toliki spor oko te dvije trećine? Da li je moguće da u Crnoj Gori ne postoji osoba koja nije politički obojena, koja bi mogla da pokriva to mjesto?
a da njenu profesionalnost i struku ne dovodi u pitanje ni vlast ni opozicija. Ja znam da takvih, ja sasvim sigurno tvrdim da takvih ljudi ima, ali oni nisu prepoznati trenutno na rukovodećim pozicijama u tužilaštvu. Ti su ljudi potpuno marginalizovani, a postoje u državnom tužilaštvu i postoje u pravosuđu i postoje u pravnoj struci. Samo zato što nema političke volje. To je osnovni i krucijalni razlog. Nema političke volje da se uhvatimo u koštac sa organizovanim kriminalom i korupcijom i da te stvari iščistimo. Sasvim sigurno da ima kompetentnih, čestitih, časnih ljudi od integriteta u pravnoj struci koji bi mogli to da rade i sasvim sigurno da će ih prepoznati i pozicije i opozicije. Izvolite. Evo, Miško, izvolite. Medović, ja sam rekao, osjeća se kao u svojoj kući. On vodi emisiju umjesto vas. Hvala, nego pomažem, kolega. Hvala gospodine Medoviću. Na nuštru moga vremena. I na datoj riječi. Ja samo da pojasnim, ne radi se o nesporazumu. Uskočio sam, izvinjavam se, pitanjem da li je tužilaštvo dio pravosudnog sistema. Vi ste rekli da je to strašno važna institucija kada je borba protiv korupcije i kriminala u pitanju. Nemam ništa da dodam tome. Nemam ništa. A svi su važni. Važna je i policija, važno je tužilaštvo. Pa kad se procesuira to, važni su sudovi da kompetentno, zakonito odluče i tako dalje. Dakle, čitav sistem je strašno bitan, strašno važan. I bitno je da mi koji odlučujemo o njihovom statusu u parlamentu donosimo zakone. Zakonom, u ovom slučaju ustavom, uradimo dobar posao. Nije tačno. Odnosno, vaša informacija je pogrešna. Nismo bili kolege parlamentarci tada kada je počeo revizioni postupak, da je vladajuća većina ignorisala tužilaštvo. Čak sam ja našao, osjetio se slobodnim, da upozorim ljude iz tužilaštva od vrha pa dolje koji su davali i informacije medijima da nisu ni pročitali šta smo mi u stvari napisali. Medijima koje nemaju blage veze sa onim što je urađeno na odboru, istina većinom glasova, kolege iz opozicije, kolega Kaluđarović i njegov kolega su bili protiv. Izostavljena su tri člana iz sadašnjeg ustava i rečeno je nek to ostane zakonu da riješi neka pitanja vezana za tužilaštvo. Dakle, nismo ignorisali tužilaštvo kao tužilaštvo, ostalo je odrednica o tužilaštvu kao posebnom državnom organu koji se stara i tako dalje. To nije dirano ni sa njihove, ni sa naše strane i druge stvari. Dakle, sad je samo pitanje da vratimo ta tri člana koja su, da kažem, jednostavno rečeno odlukom većine, jer nismo mogli da se saglasimo, ostavljeno da se riješe zakonom. Meni je sada kao pravniku sporno zašto je velika je povika na sudove. Sami ste govorili o tome, možda i s razlogom. Velika je povika na sudove da ne rade svoj posao. Zašto je Venecijanska komisija rekla ostavite vi to, nek predsjednika Vrhovnog suda i sudije bira sudski savjet. A tužioca, i to samo vrhovnog državnog tužioca, za razliku od ostalih zamjenika, kako sad to kažemo, zamjenika državnog tužioca da bira tužilački savjet. I kako vi ocjenjujete tu njihovu, zbog čega su oni donijeli takvu odluku? Pa zato što tako, postoji... pravnika, kažu u našoj struci, dva pravnika, tri mišljenja. Što se tiče Venecijanske komisije, isti ljudi, i to vrlo odgovorno tvrdim, isti ljudi koji su pisali ovo mišljenje sad, zaboravili su šta su rekli prije 4 godine. Ipak ostaje u se i u svoje kljuse. Dakle, ne smijemo se svađati sa Venecijanskom komisijom. Daleko bilo da se svađamo sa Evropom. To je institucija jedne evropske institucije kao što je Savjet Evrope. Apsolutno trebamo da uvažimo. Ali nećete ih poslušati. Je li to... Pa nemojte misto me ne zaključivati. Poslušat ćemo ih maksimalno, u maksimalnoj mjeri koliko to vodi konzistentnom rješenju čitave situacije u pravosudnom sistemu. Da li birati vrhovnog državnog tužioca u parlamentu ili na ovaj ili onaj način, ili ga birati u tužilačkom savjetu, da li birati predsjednika Vrhovnog suda, kako kaže gospođa Jasović, u parlamentu dvotrećinskom većinom, to ne traži Venecijanska komisija, ali vidite, traži jedna ozbiljna politička partija, opoziciona da se to vrati, traži ostala opozicija. Pitajte njih da li se oni svađaju u tom dijelu sa Venecijanskom komisijom. Ne,
oni idu time, idu tragom svog stava da je to najbolje uraditi. Ono što ja mogu da ustvrdim, to je da ćemo maksimalno, možda je ovo najizoštrenije što govorim večeras u vašoj emisiji oko ovih pitanja u dosadašnjih 5 sjednica Ustavnog odbora, ali maksimalno ćemo demonstrirati političku spremnost da bi eliminisali prigovore da nema političke volje. Političku spremnost da nađemo zajedničko rješenje. Još nijeste čuli da je DPS, čak i na vaše provokacije, recite je li vam prihvatljiva dvotrećinska većina, ja nisam rekao ni da ni ne. Prema tome ne možete me optužiti, ni ovog kukavičluk, optužiti da u ovoj fazi blokiram proces dogovaranja. Ali vas molim, ako čujete sa druge strane, uslovno s druge strane od mojih kolega iz opozicionih stranaka, ako ne bude biran dvotrećinskom većinom, ako ne bude dvotrećinske većine, nema dogovora. Pa onda, gdje smo mi krenuli? Hoćemo da se dogovaramo pa da dođemo do dvotrećinske većine i da DPS pokaže političku volju i prihvati dvotrećinsku većinu i ćemo reći, evo momci, mi ovoliko, od nas ovoliko, a vi otiđite, prespavajte, pročitajte, pa se sutra vratite. Ako uzmete, ima dogovor, ako ne uzmete, nema političke volje i vi ste krivi za blokadu. Evo pitam, zato što su sjednice zatvorene za javnost i meni je vrlo... Ja se izvijam, evo da samo kažemo koje su razlike u odnosu na stav Demokratskog fronta kao sada najjače opozicione političke grupacije koja je prihvatila to što je Pokret za promjene baštine još iz 2007. godine kada smo na predlog Ustava dali svoje amandmane gdje smo tražili da ispune se osnovni principi venecijanaca. Prvi princip koji je za nas važan jeste da političari ne učestvuju u procesu izbora i razrešenja sudije. U sadašnjem sudskom savjetu veći je uticaj direktno vladajuće većine nego u modelu koji je bio Ustav iz 1992. godine. Dakle, mi sada tražimo da političari ne budu u savjetu sudskom, da ministar pravde ne bude u sudskom savjetu, da poslanici ne budu u sudskom savjetu, da u sudskom savjetu budu samo kvalifikovani pravnici, da pola sudskog savjeta čine sudije, da drugu polovinu čine, kako kolege kažu, laici ili ne sudije, ali pravnici, da se ne dešava situacija kako je bila da ekonomista, recimo, bude član sudskog savjeta, kako je bilo u prethodnom periodu, i da imamo u Skupštini jaku kontrolnu funkciju, jer mi smatramo da naše pravosuđe nije na tom stepenu demokratske zrelosti, na tom stepenu odgovornosti. Kod njih samih nije se još uvijek formirala ta svijest o značaju nezavisnosti i samostalnosti te grane vlasti. Upravo iz ovog razloga da u Crnoj Gori nije bilo smjene vlasti, evo da budem precizan, 23 godine, ako dodamo i taj jednopartijski period direktnog uticaja politike na sve strukture društva, toga braka između partije i državnih institucija, taj brak još nije razveden. Mi dalje imamo, dakle, dominaciju partijskih interesa nad interesima države, dopunjeno sa ovim što nam je donijela tranzicija od 20 godina, sa jednim snažnim organizovanim kriminalom, sa vezama između vrha vlasti, dijelova bezbjednostnog sistema, dijelova tužilaštva pravosuđa koji ostaju zaštićeni i sa činjenicom da nešto treba korijenito promijeniti. Dakle, zbog toga mi smatramo da parlament treba da zadrži svoju funkciju i tu se ne slažemo sa Venecijanskom komisijom. Dakle, mi smatramo da parlament mora, da, ali to nije nikakav problem da ja kažem da se ne slažem zato što sam siguran u svoju argumentaciju. Dakle, ja, izvinjavam se kolega, samo da ovo da obrazložim. Ja ću samo da obrazložim. Objasnite. Protiv dva ste poslanika u sudskom savjetu. Da, protiv smo. Oni su poslanici. Ali niste protiv 81, samo protiv nas dvoje. Mogu li ja da završim u sudskom savjetu? To je politički uticaj, a 81... Dakle, mi smatramo da sudije treba da budu polovina članova sudskog savjeta, da treba da ih predloži opšta konferencija sudija u dvostruko većem broju. Dakle, konferencija sudija predloži 10, a poslanici Crnogorskog parlamenta dvotrećinskom većinom biraju 5. Također smatramo da treba, mi smo imali predlog da se naprave takozvani kvalifikovani ili ovlašćeni predlagači, advokatska komora, ugledne nevladine organizacije, pravni fakultet. Sad smo došli do jednog predloga od strane vlasti koji je još otvoreniji. Dakle, da se to još otvorenije i bolje radi u nekom javnom konkursu, što također nama je prihvatljivo jer ide u pravcu naše ideje i naših motiva kako da
provjetrimo, kako da otvorimo to pravosuđe koje je začavoreno svih ovih godina. Dakle, s te strane, mi mislimo da parlament treba zadrži funkciju u izboru članova sudskog savjeta, ali da ti članovi sudskog savjeta, naravno, moraju da prođu određene kvalifikacije kroz opštu konferenciju sudija i to je ono što je velika razlika, dakle, u odnosu na stav vladajuće većine i mi ćemo tu zaista čekati bolji odgovor. Ono što također važno jeste da napomenemo da je u crnogorskom pravosuđu u ovih 20 godina došlo ne samo do uticaja političkih partija na vlasti, tamo već postoji određene porodične manufakture, dakle, jedan nepotizam koji je već napravio porodične krugove interesa. Još ako uzmemo crnogorske tajkune koji imaju svoje krugove interesa, pa dodamo organizovani kriminal na sve to, dakle, zaista radi se o jednoj višeslojnom uticaju na crnogorsko pravosuđe i da odgovorim na to pitanje. Zašto smo mi dobili preporuke Venecijanske komisije? Dobili smo zato što već godinama od strane Evropske komisije i relevantnih međunarodnih institucija dobijamo ocjenu da u Crnoj Gori ne postoji politička volja da se nadležne državne institucije izbore protiv organizovanog kriminala i korupcije na visokim nivoima vlasti. I onda su išli tim tragom da vidimo šta treba mijenjati. Jer ovo pravosuđe, ovaj ustavni model, čak i onaj iz 1992. godine, on uopšte nije smetao državnom tužiocu, policiji i pravosuđu da se efikasno bori protiv organizovanog kriminala i korupcije. Znači, to što mi napravimo bilo koji model i da se svi složimo oko, da bude 100% saglasnost oko modela i oko ljudi koji budu radili to, ako ne postoji snažna politička volja, sigurno da ta mačka neće loviti miševe. Dakle, neće biti konkretnih rezultata i zbog toga mi mislimo kao opozicija da je ovo idealan trenutak da ukinemo monopol vladajuće partije. Dakle, da vas podsjetim, kada smo mi izašli sa predlogom amandmana kao opozicija, kolege iz DPS-a i SDP-a nisu podržali naše, da naši amandmani uđu u proceduru. Kolege iz SNP-a su procijenili i podržali, očekujući korektan odnos DPS-a i da oni podrže naše. Pa imamo dva predloga amandmana i odmah da krenemo da pregovaramo kako smo imali za Ustav. I Ustav je rezultirao uspjehom. Mislim, došli smo od dogovora. Neko se ljuti, neko misli da nije dobro, možda bi radio nešto drugačije sa svojim iskustvom, ali ono što u ovom trenutku važno za Demokratski front, da mi smatramo da je neophodno napraviti koreniti iskorak. Zato mi kažemo, treba napraviti reizbor sudija i tužilaca. I treba ubaciti nezastarijevanje krivičnih djela iz organizovanog kriminala i korupcije. Vrhovnog državnog tužioca treba birati dvotrećinskom većinom u parlamentu, da pokušamo i da mi budemo dio te kadrovske politike, jer to oni rade u DPS-u i SDP-u. Pa šta mislite vi, da SDP nema uticaj na tužilaštvo i da DPS nema uticaj na pravosuđe. Pa to se zna između sudija, između tužilaca, da jedna partija kontroliše tužilaštvo, druga partija kontroliše pravosuđe i da se tu čak na partijskim nivoima dogovaraju kazne, dogovaraju godine zatvora, dogovaraju koga procesuirati. Dakle, mi smo još uvijek kombinacija jedne partijske sa laganim ulaskom u privatnu državu. I zbog toga, naravno, kolege iz Europe pokušavaju, ja sam imao mnogo sastanaka, apsolutno, kad mi kažemo reizbor sudija i tužilaca, veoma ozbiljno se zabrinu, jer ima negativnih iskustava. U Srbiji je to zloupotrebljeno od strane jedne partije, pa su eliminisali sve sudije koje njima ne odgovaraju, postavili svoje, ali to je jedna lustraciona mjera. Mi moramo, konačno, uzeti odgovornost u taj dio vlasti. Zamislite vi situaciju kada na najtežim krivičnim djelom, iako ja nisam pravnik, naravno završio sam elektrotehnički fakultet, pa nisam imao potrebu da idem na pravni fakultet. Dakle, i onda sigurno imam taj hendikep zbog tog nepoznavanja nekih osnovnih stvari, ali ovo su političke konstatacije. Dakle, na najvećim i najtežim slučajima mjerimo pravosuđe. Slučaj suđenja za ubistvo inspektora Šćekića i još nekih par slučajeva pokazuje da u crnogorskom pravosuđu vi možete da napravite takvo kardinalne greške i onda da se nagodite sa nekim u pravosuđu, da bez odgovornosti samo se povučete iz pravosuđa i tu je stvar završena. Prema tome, mi nismo imali do sada efikasno pravosuđe i zato je Evropska unija pokušala s ovim predlogom da se nešto uradi u ustavnom modelu i imamo velike i žestoke otpore od kolega iz vlasti koji ne žele da ispuste kontrolu nad tim važnim mehanizmom. Zato što je sljedeći zahtjev iz poglavlja 23-24 traži efikasnost, traži slučajeve, traži track record, traži dakle konkretne slučajeve, koliko je ljudi, kolega Vuković se često ljuti na mene i često kritikuje tu moju izjavu, a da je uporno ponavljam. Evropska unija traži koliko ljudi je uhapšeno, koliko je optužnica, koliko optužnih zahtjeva podignuto, koliko je presuda, koliko imovine zaplijenjeno,
jednostavno traže konkretne rezultate kojih nema. I zbog toga što nema rezultata, zbog toga idemo ove promjene. Ja moramo sada da odgledamo blok reklama, pa se vraćamo na tragu. Samo da samo u to vrijeme da nam da se pripremi i odgovori šta je Evropa rekla, nije stavila tu tačku, nego je rekla, ali nam ne trebaju politička suđenja, nego nam trebaju suđenja na osnovu argumenata. Slažeš se? Tu se slažem. Izvolite. Ključni problem našeg tužilaštva jeste što su te optužnice koje se rade dovedene do toga da padaju na sudovima. Znači, neutemeljene optužnice jer nema efikasnih i djelotvornih tužilačkih istraga. Zbog toga se Pozitivna Crna Gora zalaže da se tužilaštvo podigne na ustavni nivo i zbog toga ćemo podržati amandmane koje nije predložila vladajuća struktura, odnosno pozicija, već opozicija, odnosno SNP, odnosno nekada i moja malenkost skupštini je dostavljala takve predloge prije, upravo kada je nakon mišljenja Evropske komisije izvještaja, upravo tog sadržaja, jer postoji to faktografski u skupštini, sa takvim predlozima, u ime nevladine organizacije koje sam predstavljala, sa obrazloženjem da moramo imati konačno efikasne i djelotvorne tužilačke istrage. Jer bez efikasnih i djelotvornih tužilačkih istraga nema apsolutno mogućnosti da se riješi ni slučaj Šćekić, ni deportacije, ni mnogi drugi slučajevi ubistva Duška Jovanovića i mnogi drugi slučajevi koji opterećuju našu društvenu zbilju. I nakon reklama, ako dozvolite sad bi, samo kratko oko ovog izbora za izbora predsjednika Vrhovnog suda. Zašto nije dobro da se pravosuđe zatvori u sebe i da nema mogućnosti da imamo onu poštovanje principa podjele vlasti? To će kolega Vuković kao izvrstan pravnik moći da također argumentuje na način, pretpostavljam, sličan meni, ako ne i bolje. Podjela vlasti podrazumijeva međusobnu kontrolu vlasti. Ukoliko dozvolimo da se pravosuđe zatvori, a imali smo negativnu kadrovsku selekciju od 90. godina pa do sad, tako da su veliki broj sudija koji su u Vrhovnom sudu, u apelacionom sudu, u višim sudovima, birani bez objektivnih kriterijima, pa je kolega Medović vrlo dobro konstatovao da imamo mrežu nepotističku u pravosuđu. I ako sad u ovoj društvenom zbilji i ovom momentu političkom dozvolimo pravosuđu da se zatvori i bira ono predsjednika Vrhovnog suda, iako je predlog da to ide dvije trećine sudskog savjeta da bira. Ali bez obzira, kolega Vukoviću, vjerujte mi da možemo doći u poziciju da s obzirom da se sami zatvore u sebe i da nema međusobne kontrole vlasti. Zato se Pozitivna Crna Gora zalaže za to da se predsjednik Vrhovnog suda bira u parlamentu. Ne iz politikantskih razloga ili bilo čega drugog, nego što moramo poštovati princip podjele vlasti i međusobne kontrole vlasti i moramo biti svjesni činjenice da su veliki broj sudija birani bez objektivnih kriterijuma, pa smo došli u poziciju da oni koji nisu prošli proceduru objektivnih kriterijuma, da ne kažem gori, biraju bolje. Jer imate sad u osnovnim sudovima kvalitetnije kadrove čak nego i u višim sudovima. Pričat ćemo još o tome. Sad stvarno moramo da gledamo reklame pa se vraćamo u studiju. Dosta je kašlja. Uzmi Prozban. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa lekarom i farmaceutom. Vijesti vam predstavljaju kolekciju od 10 omiljenih dječjih crtača iz vesele Disney Pixar radionice. Ne propustite priču o igračkama, crtač koji je oduševio djecu širom svijeta. U ovoj urnebesnoj avanturi za cijelu porodicu saznajte šta je prijateljstvo i uplovite u pustolovinu punu humora i zabave. DVD u prodaji od utorka 5. februara. Disney Pixar kolekcije za kojom mališani luduju, samo uz vijesti. Jeste li probali najbolju hrenovku u svemiru? Budi hrenovke! Vijesti vam predstavljaju 10 najvećih imena klasične muzike.
Ne propustite muzičku kompilaciju koja će oduševiti sve ljubitelje klasike i one koji će to tek postati slušajući ova dijela. Uživajte u bogatom opusu Frederika Chopina, jednog od najvećih pijanista svih vremena. CD sa najljepšim dijelima ovog muzičkog genija i biografija sa detaljima iz njegovog života u prodaji od četvrtka, 7. februara. Čarolija vrhunske muzike uz vijesti. Dosta je kašlja. Pratite emisiju iz mog ugla, razgovaramo o ustavnim promjenama. Evo, gospodine Kaluđeroviću, mnogo smo pričali o tom deblokirajućem mehanizmu. Mene interesuje šta se na odboru dešavalo i šta ste pričali, da li ste razmatrali kakav bi mogao da bude taj deblokirajući mehanizam ukoliko dođe do blokade i ne usaglasite se oko kandidata? Vrlo malo i vrlo kratko, upravo zbog toga, to je već rekao kolega Vuković, da smo pitanje većine kojom će se odlučivati o izboru ili imenovanju, ne znam, predsjednika vrhovnog državnog tužioca, sudija Ustavnog suda, ostavili za kraj kao vjerovatno i po našoj procjeni svih po najteže pitanje oko kojeg ćemo se dogovarati. Dakle, zavisno od toga da li ćemo imati dogovor da se insistira na dvotrećinskoj većini, onda će se postaviti i pitanje deblokade. Tako, iz tih razloga to nismo činili. Ali ako dozvolite, čini mi se zbog do kraja preciznog informisanja javnosti, naših uvaženih gledalaca, da kažem. Prvo, sugestije svim mojim kolegama. I jedno i drugo i treće ste pomenuli, ne slažem se sa Venecijanskom komisijom. Ajde da budemo tu malo oprezni, ne zamjerite što to kažem, jer mi smo tražili od Venecijanske komisije da nam da mišljenje povodom onog što smo radili. A prema Venecijanskoj komisiji je pošao predlog koji je na Odboru za ustavna pitanja imao većinu DPS-a i SDP-a, ali je pošao i predlog SMP-a koji nije dobio većinu na ustavnom odboru. Zbog gledalaca koji su vjerovatno bili u prilici do sada samo da čuju Venecijanska komisija, da eto, pokušam da malo to približim. To je pravi naziv te komisije, Komisija Savjeta Evrope za demokratiju putem prava. Zove se popularno Venecijanska jer uglavnom zasjeda u Veneciji. A u njen sastav ulazi nekoliko desetina uglavnom uglednih profesora prava i ona je sa izuzetno značajnim i jakim stručnim autoritetom. Dakle, i još jednu stvar koju želim da podijelim i da tu imamo potpuno jasnu situaciju. Kada je vlada Crne Gore u junu mjesecu 2011. godine predložila odluku, dakle, to je onaj prvi stepen postupka promjene Ustava, da se pristupi promjenama Ustava. Ona je između ostalog predložila da se napadnu i napala je i dva člana Ustava koji dotiču problematiku tužilaštva. I sama naglasila da predlaže da se u tom dijelu Ustav mijenja na način da se uredi Ustavom stalnost tužilačke funkcije kao značajna novina koja je u funkciji jačanja samostalnosti u vršenju tužilačke funkcije. A svi smo i vjerujem ćemo se lako saglasiti da je to posebno u ovom društvenom trenutku izuzetno značajno i da jako, jako nedostaje. Također, da se promijeni nominovanje sadašnje kada imamo državne tužioce i zamjenike, s tim što je od svih koliko ih ima stoji nešto nosilaca tužilačke funkcije, koleginice Jasavić, vi to bolje od mene znate, vjerovatno više od 80% su zamjenici, jer su državni tužioci osnovni, viši, vrhovni, sve ostalo su njihovi zamjenici. A psihološki nije dobro da neko ko je nosilac tužilačke funkcije i u nazivu svoje funkcije ima zamjenik. I zbog toga, i vjerujem da ćemo se lagano kod toga saglasiti, jer ima nagovještaja za to, idemo sa rješenjem da funkciju državnog tužilačku funkciju obavljaju rukovodioci državnih tužilaštava i državni tužioci uz vrhovnog i specijalnog tužioca. Ali to smo bili uredili nacrtom amandmana na Ustav. Međutim, kada se na Ustavnom odboru utvrđivao predlog amandmana na Ustav,
koji se je pošao prema plenumu, odjednom su ta tri amandmana nestala iz teksta predloga. I meni je to jako, jako, kolega Vukoviću, indikativno. Pričali smo o tome i ja to ne mogu doživjeti u tom trenutku ili do sada, nego kao odsustvo političke volje da se popravi, da kažem, ustavna pozicija ovog izuzetno značajnog državnog organa sa stanovišta obezbeđenja pretpostavki da on sa mnogo više samostalnosti obavlja i odsustvo uticaja politike u odnosu na sadašnje stanje obavlja svoju funkciju, a njegova funkcija je u osnovi da goni učinioce krivičnih djela i drugih kažnjivih djela. I sada kada smo u krivičnom zakonodavstvu mu dali i tužilačku istragu, onda još više dobija na značaju to pitanje. A posebno kada imamo na umu da Evropa ili tako, mislim da i u tom dijelu nema među nama spora, posebno kod nas iz opozicionih političkih partija, da jedan od najvećih društvenih problema Crne Gore je što nema dovoljno efikasne borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Dakle, to su pitanja koja su značajna. I sada da kažem, oko ovih većina, oko kojih vidim da i evo, znači dogovaramo se da oko onog da će po najteže biti i da ovaj, znači, pričali smo o tome, iako se dogovaramo da onom što je sadržaj razgovora na sjednicama Ustavnog odbora maksimalno čuvamo od javnosti zbog čuvanja dobre atmosfere. Ali ja sam rekao i taj dio ću ponoviti, evo, pred licem javnosti. Razumijem jednim dijelom vlast što zebe, čak i ako nema zadnjih namjera, od dvotrećinske većine. Jer misle da će opozicija neodgovorno blokirati proces izbora, ne znam, vrhovnog državnog i tako dalje. Kada nekritički vjeruju svojim političkim čelnicima koji u principu ili vrlo često vlast izjednače sa neprijateljima države, onda kada bi to bilo tako, onda bi bilo prirodno da oni od toga zebu. Međutim, neka također i oni razumiju nas, zbog čega insistiramo sada kada nas je podržala Venecijanska komisija, onda ćemo u još većoj mjeri, jer nam to još više daje za pravo, ili tako, da smo na pravom putu, da na ovom stepenu društvenog i demokratskog razvoja Crne Gore nama je jedini mehanizam da natjeramo vlast, da tražimo konsenzus oko tako značajnih pitanja, insistiranje na to jako i kvalifikovanoj većini. Ili ne, znači nećete odustati bez dvotrećinske većine, nećete pristati. Pa evo, dogovaramo se da se ne zakrivamo, ali lično mislim kada smo to tražili, kada je to Venecijanska komisija rekla to može da ide i treba da bude tako, onda mislim da je vlast u prilici da to mora prihvatiti. Evo, ja bih samo jedan trenutak da dovezu bi se na kolegu Kalađerovića, dakle, a i na kolegu Vukovića koji je rekao za Venecijansku komisiju, da oni često daju kontradiktorna čak mišljenja. Mi smo u oktobru, pred glasanje za Ustav, dobili od istog ovoga autor izveštaja je bio gospodin Bukikio, koji je sad predsjednik Venecijanske komisije, dobili od njega afirmativan stav da naš zahtjev, da dvotrećinskom većinom poslanici biraju sve članove sudskog savjeta, da je to korak u dobrom pravcu i da sprečava da izbor, ne znam, članova sudskog savjeta ili vrhovnog tužioca bude predmet pažnje samo vladajuće većine. Znači, to je princip koji je prihvaćen afirmativno. Drugi princip da članovi sudskog savjeta moraju da budu neki ljudi koji imaju neke kvalifikacije. Ne može samo da bude biran tako što ga neko glasa. Mora da ima određene kvalifikacije. Mora da bude otvoreno i za ljude koji nisu sudije. Mora da bude otvoren prema parlamentu, da se napravi ta linija kontrole. Dakle, u svakom slučaju, Venecijanska komisija je još u oktobru 2007. godine apsolutno podržala predlog koji je sad predlog Demokratskog fronta kao korak naprijed. I tu sada postoji jedan, da kažem sada, trenutak gdje treba da vidimo da li postoji politička volja da se uđe u ozbiljne razgovore i pregovore s opozicijom ili se pokušava ono do krajnjih granica odlagati čita ova priča. Ja se slažem da je ovo moglo mnogo ranije da se završi, da je postojala dobra volja da završimo ovo i idemo dalje. Međutim, sada da vidimo, sad je sve to na stolu, sad imamo i dodatne opterećenja vezana za screening i za poglavlje 23-24. I ja zaista mislim da vrijeme curi i da mora ovaj da se donese neka odluka jer će nas posle blokirati u procesu evropskih integracija. To ne bi sigurno niko ovdje želio. Evo, izvolite. Kolega Kaluđerović je možda nedovoljno koncentrisano rekao da smo, da je neko ovdje saopštio baš nas briga šta misli Venecijanska komisija. Ne, ja sam rekao
ako mislite na mene. Ja sam rekao da i sa te adrese dolaze dosta upitni stavovi. Evo, predamnom papir iz 2011. Koliko juče. Kaže, Venecijanska komisija je već u istom mišljenju na Ustav iz 2007. analizirala segment kojim se Ustav uređuje pravosuđe, ovo o čemu pričamo. U mišljenju komisija navodi da odredbe o pravosuđu u novousvojenom Ustavu odražavaju, gospodine Medoviću, u nekoliko aspekata prethodno date sugestije Venecijanske komisije, naročito ističući da je imenovanje i razrešenje sudija propisno sklonjeno iz ruku parlamenta. Međutim, komisija je također navela, dakle, propisno sklonjeno iz ruku parlamenta, vi kažete da treba vratiti u parlament. Ne, kolega, da se biraju sudije u parlamentu, nego pravosudni sudskog savjeta. Znači, i mi imamo pozitivno mišljenje Venecijanske komisije za taj naš... Ali da se izbace i ljudi iz... Zato ja nisam protiv. Da parlamentarci ne odlučuju o izboru sudija u sudskom savjetu. Jer bi to bio politički uticaj. A nije politički uticaj. Jeste, a ne bi bio politički uticaj 81 da bira... Kolega Vukoviću, mi biramo one koji će birati sudije. Mi ne biramo sudije. I to nema političkog uticaja. Dobro, to je legitimni politički uticaj, kolega Vukoviću. Mi nismo pekari, nego smo političari. Izvinjam se, pekari. Međutim, komisija je također navela da je parlament zadržao određeni uticaj posebno kroz imenovanje predsjednika Vrhovnog suda i državnih tužilaca. Tad nas je onako od šponde kritikovala da bi sada u ovom mišljenju rekla ipak državnog tužilaca zadržite da birate u parlamentu, a sudije, molim? Niste dobro razumijeli. Pa ne, očigledno. Ne nego državnim tužilacima. I oni sada po Ustavu i državnih tužilaca. Šta sam pročitao? Znači imamo vrhovnog državnog tužilaca i državne tužilaca. Hoćete mi pomoći? Međutim, komisija je također navela da je parlament zadržao određen uticaj posebno kroz imenovanje predsjednika Vrhovnog suda i državnih tužilaca i da su ova rješenja problematična u svijetlu evropskih standarda. Da, državni tužilac. Ali hoću da vam kažem da ono što je vladajuća većina, što ste rekli, ni vam ni danas jasno, izbacila kada je državno tužilaštvo. Ovdje iz ovoga smo izvukli i prepustili zakone. Nijesmo izbrisali da ne piše niđe. Ali kolega Vukoviću, vi ste odustajanjem od tri amandmana posvećena državnom tužilaštvu. Samo da, znači, korektno... Se vratiti, ne, ne, znači, mi sada u radu Ustavnog odbora vraćamo to i to je dobro. Samo nije dobro to što smo izgubili godinu i po dana. Jer je postupak promjene Ustava teče od juna mjeseca 2011. godine. Ako meni dozvolite da vam postavim... Činjenica je da su ti amandmani koji se odnose na državnog tužioca izostali iz ovog predloga koji je na stolu vezan za amandmane koji Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo pokazuje da u datom momentu nije bilo političke volje da se pitanje državnog tužilaštva reformiše na način kako to se sada traži i od opozicije sa čime je saglasna Venecijanska komisija. Momenat politički u Crnoj Gori je takav da je neophodno da se pitanje državnog tužioca stavi u fokus svih pitanja, jer to nam je najslabija karika u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. A nema ni vladavine prava, niti zdrave privrede, niti transparentnih procesa bilo kojih privrednih ukoliko ne suzbijemo korupciju. Ukoliko ne stavimo tačku na pitanja koja se odnose na korupciju, što može najbolje uraditi tužilaštvo, kasnije sudovi, kroz donošenje pravosnažnih presuda za slučajeve korupcije na visokom nivou, mi nemamo šta da govorimo o ustavnim reformama. I to se mora otvoriti. Očigledno da nije u datom momentu, pozitivna Crna Gora nije bila u parlamentu tog momenta, ali očigledno je da vladajuća struktura nije imala političke volje da se pitanje državnog tužilaštva stavi u fokus ustavnih reformi i dobro je što razgovaramo i dobro je što se to ponovo vraća koliko čujemo uvaženih kolega i dobro je da će se o tome pričati i dobro je što postoji spremnost konačno mi zbog građana Crne Gore moramo da insistiramo na ustavnim reformama, a očigledno vladajuća koalicija brine i dobro je što brine o Briselu i o tim potrebama da se pregovaračka priča nastavi u dobrom pravcu. Ako jedan detalj koji će biti interesantan, a vezan je za upravo državno tužilaštvo,
Dakle, da ponovim još jednom, vlada koja je jedan od tri ovlašćena predlagača za promjene Ustava, tražila je svojom odlukom iz juna 2011. Da se urede ta pitanja Ustavom. Mi smo to nacrtom amandmana utvrdili i onda kada je Ustavni odbor većinom utvrdio konačnu verziju predloga amandmana koja je pošla prema plenumu, tri amandmana su nestala. Vlada, i ovo je, sam želio da kažem, i to je korektno reći, vlada Crne Gore, dakle, vlada koju politički konstituišu isti konstituenti koji su brisali ta amandman, u svom mišljenju iz juna mjeseca 2012. godine na predlog amandmana koje je usvojila DPS, SDP, većina u odboru za ustavna pitanja, negativno se izrazila po tom pitanju i rekla nije dobro što ste to brisali pojednostavljeno. Kažem, i to treba korektno reći jer ja evo da pohvalim u jednom dijelu rad vlade, iako to priznajem, izuzetno rijetko činim. Nemamo previše. To pitanje bilo samo da se ovdje dovodim. Sad si Medojević uslušio puno od karata. Nije to bilo zbog toga što je bilo pravnih tumačenja. Vlada razmišlja na pravi način. Upravo je ovaj slučaj gdje pokazuje se da između DPS-a i SDP-a neprekidno se obavlja politička trgovina i pregovori i međusobne ucjene. I onda kad mi tražimo dvotrećinsku većinu, oni kažu ucjenjujemo. Ali to su partijski drugari i u vladi i u parlamentu. Kada se govori o dvije trećine, da se razumijemo, to apsolutno nisu ucjene. Kako pravni analitičar pogađa u sridu, ono što smo rekli, pogodi u sridu, ali promaši sve živo okolo. Dakle, on je pogodio u sridu, vlada mu je obsesija, vlada mu je obsesija i Veljo, nemoj da pokušavaš braniti vladu. Nemamo još previše vremena, pa možda je bolje da se... Nemoj više da braniš vladu. Evo, svjedoci smo da je godinu i po priča o izmjenama Ustava u dijelu pravosuđa bila uslovljavana promjenom Ustava u dijelu identitetskih pitanja od strane opozicije. Da li je na odboru bilo priče ovog puta oko identitetskih pitanja? Pa ovo je obim intervencija u Ustavu koji ne obuhvata identitetska pitanja. Dakle, ovdje se radi čisto o pravosuđu i o nekoliko članova Ustava koji su napadnuti odlukom vlade. Mi smo kao opozicija također, posebno pokret za promjene, napali iste te članove. Dakle, posebno član 33 koji evo stalno vraćam, koji nikako da čujemo stav od kolega iz DPS-a, SDP-a, da li su oni zato da se krivična djela organizovanog kriminala i korupcije u Ustavu definišu kao djela koja ne zastarijevaju, što su radili Hrvati recimo, i ovo što također mi govorimo o opštem reizboru sudija i tužilaca, da se ponovo sve reinstalira. Nema, evo da vam kažem, dakle, u ovom obimu nema. Odustali od zahtjeva. Pazite, ovaj ustavni odbor o kojima sad pričamo, ustavni odbor ne raspravlja o identitetskim pitanjima. Mi sad raspravljamo o pravosuđu, o radikalnim reformama koje nudi Demokratski front. I tu smo dosta tvrdi, priznajem, i prema DPS-u i prema Venecijanskoj komisiji, jer Venecijanci ne idu na naše sudove. Ja sam do sad kao opozicioni poslanik bio na 55 ročišta, sve tužbi protiv mene, zbog onoga što sam govorio o kriminalu i korupciji u Crnoj Gori. Tako da, znači li to ja više imam prava da zastupam određene stavove nego bilo ko sa strane koji nam daje dobre savjete. Tako da smo mi spremni i ovim našim stavima sam razgovarao i sa gospođom Halačovom koja vodi ovo u poglavlju 23-24 i sa predstavnicima Europske komisije i sa predstavnicima Venecijanske Mene komisije. Mene zanima ono što ste vi pričali sa vašim kolegama iz Demokratskog fronta. Znači li to da ste odustali od zahtjeva da uslovljavate podršku ovim izmjenama Ustavu u onom dijelu koji imamo, se tiče identitetskih pitanja? Sada imamo na stolu pravosuđe i to su teme koje treba da račistimo, da imamo da li oko toga postoje. Nismo imali prije pravosuđe, nismo, evo godinu nismo, i pol dana. Prije smo imali drugačiju situaciju gdje jednostavno vladajuća većina nije prihvatila ono što je opozicija tražila. Gospodine Medojević, već se i u medijima i u javnosti provlači teza da dok bude predsjednička kampanja, da neće opozicija, odnosno Demokratski front, odnosno Nova, da budem precizna, neće otvarati identitetska pitanja kao uslov za ustavne promjene. Ona se sad uopšte ne otvaraju. Tako da nisu uopšte predmet rasprave. Da li možemo nakon izbora očekivati tako? Da vidimo kako će se završiti ovaj razgovor oko pravosuđa. Dakle, mi za sad ne vidimo tu jasnu političku volju da se izađe našim zahtjevima i onda ta pitanja identiteta se uopšte ne postavljaju u ovom trenutku. Prema tome da vidimo kako ćemo proći sa ovim pravosudnim setom.
da vidimo da li će tu postići dvotrećinska većina, možda tu bude i neka druga dvotrećinska većina. Znači, opet pitanje, možda bude neki postavljavanje. Pa možda, ja ne znam. Dakle, jednostavno, politika uvijek morate imati otvoren prostor da se neće biti uslovljavanje, nije ovo ništa uslovljavanje. Sad je na dnevnom redu pravosuđe. I tu imamo mi naše stavove koje tvrdo branimo i argumentujemo i mislimo da su reformski, da su bolji nego što predlaže vladajuća većina, da su u skladu sa stanjem u pravosuđu i potrebama građana za jednim efikasnim pravosuđem, pa ćemo vidjeti poslije kako se stvari odvijaju. Gospodine Kaluđeroviću, kakav stav ste vi zauzeli po ovom pitanju? Pa da ajde, pomogne malo javnosti koja nas prati i da malo preciznije u odnosu na ovo što je kolega Medojević kaže, nije u pitanju da pitanje, ajde da kažem, popularno nazvana identitetska pitanja vezana za promjene Ustava nisu u dnevnom redu na sjednicama Ustavnog odbora. Ne. Znači, procedura promjene Ustava je izuzetno i strogo formalna, pored ostalog. Dakle, sada razgovaramo o promjenama Ustava po proceduri koju je pokrenula vlada Crne Gore u junu mjesecu 2011. godine i to identifikovala, a parlament potvrdio, potrebu da se mijenja Ustav u oblastima i članovima koji je na predlog vlade parlament dvotrećinski utvrdio. I mi sve i da hoćemo, a što se mene tiče veoma bih htio, proceduralno u ovom trenutku na Ustavnom odboru ne možemo da se bavimo tim pitanjima, mimo ovih koja su povodom kojih je parlament već donio odluku da se pristupi promjeni Ustava i utvrdio tekst nacrta kao drugu fazu na putu definitivnih promjena Ustava. Da podsjetim, ako se ne varam, oktobru mjesecu 2011. godine na Cetinju smo razgovarali na plenumu povodom predloga odluke koju je o promjeni Ustava koju je podnijela parlamentarna opozicija, dakle kolege iz Pokreta za promjene, Nove srpske demokratije i SNP-a, koja nakon rasprave, kada smo vidjeli da nema dvotrećinsku većinu i da će pasti ta odluka i da ćemo onda izgubiti godinu dana, jer je opet ustavno rješenje i procedura da ako padne ili ne prođe jedan predlog odluke, onda se isti takav predlog odluke ne može vratiti ponovo u proceduru dok ne prođe godinu dana. Sami smo povukli predlog toj odluke, ali ni izbliza nam ne pada na pamet da se može zaključiti da smo odustali od tih pitanja. Nisu to samo identitetska pitanja. Kolega Medojević je rekao, evo, da me ne bi pogrešno razumio, to je njihovo zalaganje i doživljavam ga izuzetno značajnim, da imamo ustavnu normu kojom će se urediti da krivična djela, i to ona iz sfere najtežih krivičnih djela iz oblasti korupcije i organizovanog kriminala u procesu privatizacije, privrede i tako dalje, ne zastarijevaju. To je posebno za ovaj društveni trenutak i vjerovatno za neko buduće vrijeme izuzetno značajno. Mi se zalažemo da se ispoštuje sugestije Venecijanske komisije, da se iz Ustava briše dvogodišnji rezidencijalni uslov kao uslov za biračko pravo. Dakle, da bi neko imao biračko pravo, mora da ima dvije godine. I ova pitanja koja su vezana za one. Dakle, to su pitanja koja će, ja vjerujem, i zato se zalažem, biti predmet razgovora na nivou parlamentarnih partija, jer ja ih nikako ne doživljavam kao uslovljavanje i ucjenjivanje. Jer nešto iza čega stoji većina građana Crne Gore, a nema ga u Ustavu i ne prati ga ustavna norma, može da samo da se okvalifikuje kao diskriminacija, a ne kao uslovljavanje. U ovom dijelu da ćete dati podršku da prođu ustavne promjene u dijelu koje se tiču pravosuđa, ukoliko se riješe ta pitanja, uslovno rečeno, identitetska. Pa ja mislim da je pre rano za i tako konkretno pitanje. Ja vas kao novinara razumijem da me pitate, a posebno za odgovor, ali je to pitanje o kojem treba da razmišljamo svi. I u parlamentarnoj većini i u parlamentarnoj opoziciji. Tako sam shvatila i gospodina Medojevića i vas. Nije isključeno da će se otvoriti opet ta priča? Ne, naravno ne. Vi ste ovo očekivali, to sam vidjela prema nekim najavama. Ako smo dobro svi čuli, ja se potpuno slažem kao kolega sa ovim što je rekao gospodin Kaluđerović. Zbunjujemo narod time što kažemo neće biti ništa od promjena u pravosuđu.
Dakle, dogovorili se mi o dvotrećinskoj većini. Sve da biramo dvotrećinskom većinom. Da ovo što kaže Medović, ako ne uzmu ovo što mi predlažemo, nema promjena. Sve da uzmemo što Demokratski front, da nema, procedura je takva, nema unošenja drugih pitanja u postojeći revizioni postupak. Dakle, sva ta pitanja, Ustav nije sveto pismo, jeste najveći pravno-politički akt, ali se može da sjede odgovarajući broj predlagača, da li je to predsjednik države, da li je to vlada, da li je to 25 poslanika, da sastave prijedlog sa svim tim pitanjima koja tangiraju ili ne tangiraju ovu stvar, kada ovo završimo na način kako završimo, da predlože i ide se u proceduru. Isto ćemo doći kod vas da govorimo o će li biti dvije trećine za to pitanje i za neko treće buduće. Ustav Crne Gore, inače danas, sada da ne držimo predavanja, danas je vrijeme slabljenja Ustava. Ustavi su do sada bili sveto pismo za nacionalnu državu koja nije integrisana. Kada idete ka evropskim integracijama, međunarodno pravo ulazi u nacionalno pravo. Gubite suverenost, prenosite odlučivanje o nekim vašim stvarima na međunarodne institucije, na Evropski parlament, na Evropsku komisiju. I jednostavno, Ustav nije ono što je bio juče. Tako da i u toj pravno relaksiranoj atmosferi možemo da razgovaramo o svim Evo, pitanjima. Evo imamo još vrlo malo vremena, gospodin Dobrođerović, na početku. Ali bih samo, ne mogu da preskočim. Izvolite. Hvatam nešto što mi gospodin Kaluđerović je rekao što traži većina građana Crne Gore. Samo bi volio da mi kaže kojim je kantarom mjerio tu većinu građana Crne Gore koji traže ono što je traženo prijedlogom koji su oni potpuno mudro povukli, to ćemo nekom povukli u trenutku. Ne, da se mijenja. Kantar je državni popis koji je proveo državni organ Monstat. Znači, on kaže da najveći broj građana koji je rekao da mu je matični jezik taj i taj je srpski jezik. I taj broj građana će reći da nije u redu da u jednoj demokratskoj zemlji se jezik nazove po državi. Previše vremena i ovo će biti tema statistički godišnjak. Ali korektno je, kada ste već rekli tako i pokušavate, dozvolite, gospođo Rejić. Nije Ustav statistički godišnjak. Jer zbog poštovanja građana i većine, samo da podsjetim da smo mi u predlogu odluke za promjenu Ustava rekli, uz, znači nismo sporili da se službeni jezik u Crnoj Gori, gdje ima norma, stoji crnogorski, da kažem, službeni jezik u Crnoj Gori je i onaj za koji se na državnom popisu izjasni najveći broj građana da mu je maternji jezik. Je li to nekorektno? To je naš predlog dopune Ustava Crne Gore. Ja znam šta ste vi ste predlagali da Crna Gora ne bude samostalna država. Vi ste bili u frontu, pa. Samo se vratimo nezavisnosti pravosuđa i da samo kratko nismo uopšte... Zalazimo u to. Pa bili ste u frontu protiv nezavisnosti Crne Gore. Vi niste tako sa ignorantski kojim ste kantarom to mjerili. Pa državni popis, čovječ. Pa nije Ustav državni godišnjak, statistički godišnjak. Ali je državni popis u kojem učestvuju građani Crne Gore. Pa svake godine bi ga mijenjali. Pa valjda treba da respektujemo svi građane Crne Gore. Pa, ali dokaži mi, kolega Kaluđeroviću, da tih, koliko si rekao, 40% koji govore srpskim jezikom, ne smatraju da svi do jednoga, ne smatraju da i Crna Gora, kao i sve države bivše Jugoslavije, posle raspada zajedničkog jezika, nazovu jezik po imenu države. Po imenu države. Pa ko to spori? Pa ti sporiš zato što traži. Ma nije tačno, gospodine Mori. Ma nije tačno. Da ne imamo previše vremena. Ja se izvinjam, uopšte se nismo dotakli pitanja izbora sudija Ustavnog suda na kvalitetan način. Mislim da je tu također bilo dobrih i predloga. Amandmana. Bilo je vrlo zahvalno danas i to pomenuti. Pomenuli smo pitanje, to smo ovdje svi saglasni, da poslanici više ne treba da budu u sudskom savjetu, ali kratko smo se samo osvrnuli na pitanje otkud ministar pravde i zašto predsjednik izvršne vlasti mora da bude i treba da bude u sudskom savjetu. Mi smatramo da uopšte, ako poslanici ne treba, a saglasni smo da ne treba, smatramo da zaista ni ministar pravde kao predsjednik izvršne vlasti ne treba da bude u sudskom savjetu. Potpuno je logično da tu bude
predstavnik ili nevladinog sektora ili prije svega predlog uglednog pravnika od strane advokatske komore može potpuno kompetentnije da upotpuni po stavovima pozitivne Crne Gore sudski savjet od ministra pravde. Jer direktno se radi o predstavniku izvršne vlasti, pa bi bilo dobro da ako smo se mi iz parlamenta povukli, da imamo i izvršnu vlast malo distanciranu. Onda pitanje sudija Ustavnog suda. Uvaženi kolega Vuković, koji je izvrstan pravnik, je pomenuo da Ustavni sud nije dio redovnog sudstva i potpuno je tu u pravu, ali se postavlja jedno vrlo otvoreno pitanje. Sada imate postupku ustavnih žalbi da Ustavni sud upravo, znate šta se dešava, da sad on ukida, znači sud koji nije redovni sud, ukida odluke redovnih sudova. I postavlja se pitanje koje je sad, da li je Vrhovni sud ili Ustavni sud kapa u sudstvu. To je vrlo važno pitanje. To je pitanje koje također moramo da stručno elaboriramo. Mene, evo, već opominju, istrošili smo sve vrijeme. Vama hvala što ste došli. Biće prilike da još pričamo o ovome. Poštovani gledalci, toliko za večeras. Vidimo se sljedećeg petka. Do tada pozdrav.